Ljuta, tužna, zadovoljna. Ljuta ne, tužna i zadovoljna, da. Tužna zato jer se više neću družiti sa svima, neću više doživjeti ovakvu atmosferu i te pripreme i to sve iščekivanje i to takva prijateljstva, mislim, to je ono, mislim, prijateljstva ostaju naravno, ta neka zajednička upjevavanja, pjevanja, vježbanja i tako dalje, to će mi nedostajati. Leona Lewis prije ti je bila praktički nepoznanica. Ja nikad, mislim, nikad nisam čula za tu pjevačicu, mislim, možda je grozno za reći. Sorry, Leona. Sorry, Leona, ono, stvarno, ono, nisam u tom žiru, ja sam ako malo retro, ovako, ne znam, meni je ABBA, ono, number one, što se tiče tih pop grupa, pop glazbe i tako dalje. Međutim, eto, dobili smo tu pjesmu Bleeding, ono, iskrvarile smo dok smo pripremile, ono, mislim, stvarno. Ali eto, Ana je stvarno, stvarno je bolje. Već u pripremama sam ja u stvari shvatila da je to njezina pjesma, ne moja. Da. Pri nastupu se to zbilja nije vidjelo? Pa ne, nije se vidjelo jer smo mi onako nekako, znate, uvijek razmišljate kao pa možda se svidim ja nekome, znate, ono kao, pa možda se baš moja izvedba drugačija takva kakva je svidi nekom, ali ono, mislim, svakako je bolje legla. Misliš da je to znači presudilo? Mislim da da. Mislim da je to, mislim da smo dobile možda neku drugu pjesmu, možda bi bila drugačiji, ali mislim, glupo je sad o tome govoriti, tako je kako je, ja sam zadovoljna i sretna i imam za koga navijat, kažem još jednu stvar, Ana, svaka čast.